Autor je spomenuo ovdje 8 šartova koji se tiču temetua hađa. 8 šartova. Kaže, prvi šart je da spoji hađ i umru. Da bi bio mu temetija, mora spojiti šta? Hađ i umru, zato je temetua, jel? Drugo je, drugi šart je da to bude jednim putovanjem. Zato vam govorimo šta, obavi umru i ostane tu, ne vraća se kuda? Kuće, jer to bilo onda drugo putovanje, nije onda više temetua, gotovo je. Ili to putovanje unutar, znači do mikata i nazad i tako dalje, sve to osjetljivo. Treće je da obavi hađ iste godine. Jer ako bi došao tamo i obavio umru i kaže neću ove godine obaviti hađ, ja sam tamo našao fin hotel, lijepo ovako pored harema, ja ću obaviti tamo naredne godine hađ. Onda nije šta. Nego mora obaviti hađ iste šta? Godine. A to je najviše može biti neka 2 mjeseca i jel, 10 dana razlika, ili 2 mjeseca i 7-8 dana jel, razlika. Između čega? Oslobađanje ihramskih zabrana od umre i čega? I hađa. Jer to je znači samo bio bi Ševal i bio bi Zulkeade. Jer već 7. Ili 8. Zulhidžeta i ovom teruvi, jel tako, ulazi u hađske obrede. A četvrto je da to bude u mjesecima hađa. Doćemo do toga. Da ne požurujemo. A peto je da bude umra prije hađa. Da ne bi kazao, ne, ja ću obaviti umru, šta poslije? Ne, umra se obavlja prije hađa u temetu. Šesto je da ne spaja ove obrede. Jer ako spoji, šta je onda? Onda je kiran, ako je spojio. Mora biti, znači, odvojeno. Moraju biti ihramske zabrane vezane za umru, pa i se oslobodi, pa ulazi u obrede hađa i ima ihramske zabrane vezane za hađ, pa se njih oslobađa na Bajram i ima u tom pogledu 2 oslobađanja. Sedmo, da, kaže autor, da umra i hađ budu za istu osobu. Ne ti obavljaš temetu i nijetiš umru za sebe. I 8. dana zanijetiš hađ za babu. To ne može. To je zabranjeno. Znači, mora biti hađ i umra šta? Za istu osobu. Ako obavljaš za mamu je i hađ i umra. Ako obavljaš za sebe, za tebe je šta i hađ i... A nema razdvajanja. To je tako kod Malikija. Kod džumura učenjaka nije tako. Džumhur kaže, može biti hađ za jednu, a umra šta? Za drugu osobu. To je ispravno mišljenje. Malikije su kazale suprotno džumhuru, suprotno većini učenjaka. Ispravno je mišljenje većine koji kažu da može biti hađ za jednu, a umra za drugu osobu. Nema nikakve zabrane u vezi s tim. Tako da mišljenje Malikija koje je spomenuo da autor nije. I kaže ovdje 8. autor kaže i da nije Mekija. Znači, Mekija ne može obavljati šta? To je stav Hanefija. Većina učenjaka kažu da može obaviti, samo nije dužan da kolje žrtvu. Stanovnik Mekije. I on može obaviti i temetu i kiran. Nije problematično. Ovdje autor kao da je htio, kad je ove šartove spominjao, htio je da napravi izgleda sve šartove koje je spomenuli šta islamski učenjaci. Taman da i ne slagao se sa nekim od ovih šartova, on ih je spomenuo poput ovoga zadnjeg šarta koga su slovili hanefijski učenjaci, rahimehumullahu ta'ala, on je spomenuo, znači, šartove koje su šta? Spomenuli islamski učenjaci. Iako je ova 2 zadnja šarta su predmet diskusije, ispravnije je ovdje mišljenje džumhura islamskih učenjaka.